Osobe oštećenog sluha u Tuzlanskom kantonu još uvijek ne ostvaruju svoja osnovna ljudska prava kao što su pravo na rad i adekvatno obrazovanje. Iz Udruženja gluhih i nagluhih Tuzla čine sve što mogu kako bi položaj ovih ljudi u društvu učinili boljim. Najveći problemi su što se tiče gluhi i nagluhi je komunikacija na prvom mjestu. Onda ide zapošljavanje, zdravstvo, obrazovanje, socijalna, rad. U planu je i osnivanje krovnog kantonalnog udruženja. Odmah krećemo sa projektom obrazovanja tumača za znakovni jezik koji će dobiti certifikata i bit će zvanični tumači na nivou kantona. Drugo što radimo, to jest zapošljavanja invalidnih organizacija putem fonda. Obrazovanje, isto tako pokušavamo da na znakovnom jeziku obrazujemo ove nastavnice, predavače i tako to, da bi lakše predavali djeci, razumnije, da se proširi program. Tumača znakovnog jezika je malo, a Medina Mujanović je silom prilika, pored roditelja, brata i sestre, ovaj jezik naučila i sada pomaže ovom udruženju i ljudima koji su u njemu. Mi tumači možemo na mnogo načina pomoći gluvim i nagluvim. Treba im tumač da idu doktoru, treba im tumač da idu policiji, da prijave neki problem. Hitnu da nazovu, mogu mene kontaktirati, ja ću hitnu nazvati i objasniti u čemu je problem. U školstvu, na primjer, djeca koja idu u inkluziju, ok, imamo mi logopede, ali aktivnosti kod kuće, da im pomognem, da im objasnim šta znači šta, da mogu lakše savladati verbalni jezik i njihov znakovni jezik. Veliki broj tumača znači će i bolji položaj gluhih i nagluhih, što u konačnici znači i bolji život za njih, smatraju iz ovog udruženja, te navode da će učiniti sve da se uskoro izbore sa sistemom, da to tako i bude, ne samo na papiru, nego i u praksi.